Osnivač savremene žandarmerije u Srbiji i njen prvi komandant je Goran Radosavljević Guri. Ovaj general policije 5. oktobra 2000. godine odbio je naređenje bivšeg režima da upotrebi silu protiv naroda. Posle formiranja nove vlasti 5. oktobra 2000. godine, ja sam tada bio komandant posebnih jedinica policije, to je jedno kratko vreme, i u razgovoru sa tada postavljenim ministrom Dušanom Mihajlovićem i premijerom Zoranom Đinđićem, izložio sam da bi trebalo da se formira jedna profesionalna jedinica kao što je svuda u svetu, koja će biti dosta manja i duplo efikasnija. Žandarmerija je formirana 25. juna 2001. godine. Kao osnovna manevarska jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova, koja je imala 3 osnovna zadatka. Ti zadaci su bili borba protiv terorizma, sprečavanje nasilja na javnim skupovima visokog rizika i pomaganje u situacijama zemljotresa, elementarnih nepogoda, drugih i tako dalje. I najsavremeniju. Pa neće da koriste pasivne uređaje 3. generacije, kada je danas 7. generacija. Znači, moraju da budu spremni, mora da se odvoji novac, mora ova država da vodi računa o tim jedinicama, ali mora da se izvrši i reorganizacija da bi to bilo jeftinije. Sada imamo, znači, protivterorističku jedinicu, imamo žandarmeriju, imamo SAJ, kao 3 neke specijalne jedinice u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova. I ja tu uključujem još i brigadu policije, koja je takođe na posebnim zadacima ne radi redovne zadatke iz domena policije. Imamo helikoptersku jedinicu. Po mom mišljenju, mi smo suviše mala država i siromašna država da bismo mogli da finansiramo sve te specijalne jedinice. Evropski trend korišćenja. Jedan kontingent naših ljudi, sastavljen od vojske i policije, bude partner sa američkim snagama u Afganistanu. Ako država donese odluku, ako vlast donese odluku da treba da pošalje jedinicu u Afganistan, ta jedinica će da ode u Afganistan. Do tog transfera nije došlo, ja mislim, iz političkih razloga, mada sa ove tačke gledišta, gledajući i posmatrajući, mislim da bi sve u ovoj našoj državi bilo drugačije da je tada taj kontingent otišao u Afganistan. Žandarmeriju nema samo Srbija.